25%. Bio uspješan start, ovdje najbolji rezultat, jedna prijavljena Maja Pogorel Slovenije u stazi 2.54.59, ta moja Agata Zupin slavila u mojoj prvoj skupini, tako da vidimo sada Pogorel, čini se ovdje, ide u prvu stazu sada nakon ovog zavoja i sada se ulazi sve po prvoj stazi. Šimučić, 56.08, iza Veronika.